Call centar Palilula, izvolite. Call centar u opštini Palilula radi svakog dana od 8 do 14 sati. Samo tokom današnjeg dana javilo se više od 30 starih i iznemoglih lica oko dostavljanja namirnica i lekova. Pitaju kako podići penziju. Nažalost, mi tu stalno ne možemo da im izađemo u susret, jer nemamo ni ovlašćenje, nemamo za to. Pitaju kako da im se dostavi hrana, mi im kažemo da će naša kurirska služba da dođe, da će da uzmemo novac od njih, da će oni da se potpišu, kupit ćemo im šta su napravili spisak, po spisku koji su napravili i dobit će fiskalni račun, kusur ako treba, uz to i to je to. Što se tiče lekova, možemo da podignemo lekova, ali samo uz recept ili elektronskim receptom. Tu smo da se javimo, da prvo smirimo situaciju, da ih uputimo. Javljaju se ljudi sa nekim tegobama. Da li je sad to više na psihičkoj bazi, jer smo zaista opterećeni informacijama, da li ne. U svakom slučaju mi dajemo telefone, dežurne telefone Instituta za javno zdravlje Niš. U slučaju da je to neki poziv koji sadrži neku vrstu panike, smirimo glasno, pitamo šta je potrebno, šta treba i to su naše kurirske službe. Mnogi znaju da iskoriste sada pojedine neke situacije, pa traže neka dokumenta, traže ovo, traže ono, znači i postoji mala zloupotreba. I stvarno bih zamolila građane da to ne rade, jer nije baš situacija za bilo kakvu zloupotrebu. Naše ekipe će biti vidno obeležene sa legitimacijama, da ne bi došlo do zloupotrebe novčane i naravno doći će do samog stana, kući ili domaćinstva osobe. U opštini napominju da je kontakt centar namenjen pre svega za komunikaciju starim i iznemoglim licima koji spadaju u rizičnu grupu preko 60 godina, kao i licima koja imaju zdravstvene probleme, odnosno kardiovaskularni bolesnici, dijabetičari, asmatičari, pacijenti sa malignim bolestima i osobe sa invaliditetom. Uspešnu saradnju imamo i sa svim upravnicima stambenih zgrada koji su dobili tačne i precizne zadatke od strane štaba za vanredne situacije gradske opštine Palilula, šta i kako u kojoj situaciji se postupa. Također i saradnja sa savjetima građana, ne treba zaboraviti, Palilula ima u svom sastavu 15 sela, imamo 3 seoska vodovoda koji nisu u sistemu JKP Najsus. Za selo Vukmanovo obezbedili smo redovno vodosnadbevanje cisternama u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Najsus. Kontakt centar opštine Palilula je 018-282-380. U Niškoj banji call centar se dobija na brojeve 018-45-48-130, 018-45-48-108, u Panteleju 018-201-260 i u Crvenom krstu 018-583-600. U opštini Medijana brojevi call centra su 063-86-411, 145 063 86 40 308. U ovoj opštini od sada postoji i kontakt za savete lekara na 063 414 865.